PIB-extra je obiteljska tvrtka osnovana 1993. godine od strane mojih roditelja Biserke i Ivana. Nalazimo se u Štefancu u Međimurskoj županiji na sjeveru Hrvatske, nedaleko grada Čakovca. Od 1993. do 2004. bavili smo se brušenjem i poliranjem unutarnjih kvaka za automobilsku industriju, a od 2004. godine potpuno smo promijenili svoj proizvodni proces i od tada se bavimo izradom svih vrsta alata za lijevanje. Radimo većinom drvene modele, no sve više se vraćamo na tržište plastike i metala, odnosno aluminija i čelika. Trenutna proizvodna površina iznosi 11.200 m kvadratnih, no u procesu je proširenje i izgradnja nove proizvodne hale u obliku novih 5.000 m kvadratnih proizvodnog pogona. Ja sam Sebastian Petek, direktor i suvlasnik tvrtke PIB-extra. Do suradnje sa Eckertom je došlo preko tvrtke Eurotehnika. S njima smo počeli surađivati na području zavarivanja i bili smo izrazito zadovoljni. Te je iz tog razloga došlo i do kupnje njihovog stroja. Proizvodimo puno vrsta alata od mnogo različitih materijala i iz tog razloga smo se odlučili kupiti Eckert, odnosno Eckertov stroj Waterjet Combo, zato nam omogućava da na jednom stroju režemo više različitih vrsta materijala, dakle ne samo plazmo metal, već i nemetalne materijale Waterjet tehnologijom. Stroj nam omogućava da režemo jeftinije, da oni dijelovi koji moraju biti precizni da ih režemo Waterjet tehnologijom, a dijelovi koji mogu biti manje precizni budu rezani plazma tehnologijom. Moje ime je Leo, ja sam voditelj bravarije od tvrtke PIB-extra. Za kupnju ove mašine smo se odlučili u saradnji sa Eurotehnikom. Mi smo im dali zadatak da nam pronađu najbolje rješenje za naše potrebe. Tako da smo se odlučili za kombo mašinu koja kombinira dvije tehnologije, znači plazma rezanje sa vodenim rezanjem i to na istome komadu. Sa Waterjetom najviše režemo alumini, aluminijske ploče, jer njih najviše koristimo u našoj proizvodnji za uvlačenje jezgrenika. I time smo si jako ubrzali proces zato što više ne moramo gledati stranice na našim CNC strojevima, već ih odrežemo sa Waterjetom na mjeru i automatski ih montiramo kasnije na proizvod. Ujedno i stroj je opremljen sa Hypertem High Definition plazmom, tako da njega najviše koristimo, znači, za obrezivanje obradaka za CNC strojeve. Najviše koristimo, znači, za rezanje debljina od 15 pa do 30 mm za obradu na CNC struju. Stroj smo instalirali prije 4 mjeseca. Znači, nismo imali nikakvih problema. Znači, ako nam je trebalo bilo kakav suport od strane Eurotehnike ili Eckerta, obično smo to riješili unutar sat vremena, tako da, znači, stroj nikad nije stajao. Što se tiče same tehničke podrške, znači, imamo, znači, postavili smo na stroj kamere tako, znači, da serviseri mogu pristupiti u realnom vremenu i provjeriti da li je sve sa strojem u redu, znači, i da li nam i mogu nam, znači, napraviti suport ili servis preko video poziva, tako da ne moraju niti dolaziti, znači, na servis kod nas.